Profeso Tvoje, Hriste Bože, naš vosija miro i svijet razuma, jebo zvijezdam služaš i zvijezdoju čakosja, tebje klanjak i visja socu pravi, i tebe vjeljek i svisoki vostoka, Gospodi, slava tebje. Bog, draga braći i sestre, opet okupili na ovome svetom mjestu, ovom svetom manastiru svetog arhangela Gavrila, da proslavimo njegovo sveto ime i dočekamo njegovo sveto rođenje, kojim je čitav ljudski rod izbavljen, jer da se Hristos nije rodio i da nije postao čovjek među nama ovde bez greha, niko od nas, draga braćo i sestre, ne bi mogao vidjeti Carstva nebeskoga. Ne bi mogao osjetiti utehe duhovne u večnom smislu. Svi bismo bili zatvorenici starih navika, greha i smrti. Svi robovi svega onoga nečastivoga što su kroz vekove i vekove ljudi nataložili u svojoj istoriji. Ali hvala Bogu, kao što se i vidi po ovolikom broju ljudi koje je ovdje danas okupljeno, naš narod srpski pravoslavni zna za svoje svete običaje, zna da je u imenu Božijem sudi pravda, zna da mu je crkva majka, zna da je crkva uvijek okupljala sve ljude i uvijek ih sabirala i mirila, okupljala oko večnih vrednosti. A večne vrednosti jesu plodovi Duha Svetoga, draga braćo i sestre. A to su mir, ljubav, radost, dugotrpljenje, blagost, krotost, dobrota, vera, svaka vrlina, a pre svega sloga u porodici, molitva i post, ljubav međusobna. I ovaj oganj ovde koji gori pred nama osveštani jeste samo simbol onog večnoga ognja ljubavi Božije koji je on došao da baci na zemlju i bacio je na zemlju svojim rođenjem. Jer je on oganj živi koji spaljuje svaku nečistotu, oganj koji nije stvoren, neveštastveni i večni. On kao večna svetlost koji ovaj plamen ovdje simboliše. Da se okupljamo oko svete liturgije, oko svetog pričešća, oko svete ispovesti. Jer nema, draga braćo i sestre, čovjeka na zemlji da živi, a da nije nešto pogrešio. Svi smo mi manji ili veći dužnici pred Bogom. I svi trebamo iskrenog pokajanja i oproštaja grehova naših. Zato je ovo sveto obitelj danas posebno radosna, jer vidi ponovo narod okupljen ovdje kao što se vekovima okupljao, da proslavi ime Božije i da se okupi oko ove toplote ovog badnjaka ljubavi Božije koja grije kroz ovaj sveti plamen. A šta je to ljubav Božija, draga braćo i sestre, ako ne sila Božija, ako ne energija Božija koja se nama daje u Svetoj crkvi? A kako nam se daje? Daje nam se svetim postom i svetom molitvom. Daje nam se svetim tajnama, krštenje, miropomazanje, braka, ispovesti, pričešća, jela osvećenja i svih onih svetih tajni koji su date u crkvi da bi svi mi postali moćni Bogom. Jer nema čovjeka koji je sam sobom moćan. Kaže Hristos na jednom mestu, bez mene ne možete ništa činiti. Istinsko dobro ne može se postići bez Boga. Zato je čovjek mudar, iskusan u duhovnom životu, uvijek oslanjen na ime Božije, na pravdu njegovu i na molitvu. Jer zna, nemoćan je, očajno je nemoćan ako se ne moli Bogu. I nema snage ni da voli ni Boga, ni bližnje, nema snage da bude istinski pravi čovjek ovdje na zemlji. Zato nam je on potreban, potrebniji nego običan hleb. On je taj hleb koji si išao sa neba, ali nadsuštastveni, nadumni, iznad svakog pojma koji nam se daje u svetoj čaši na svetoj liturgiji.
I hvala Bogu što ćemo se i večeras mnogi od nas pričestiti, jer smo se spremali postom i molitvom. Spremali smo se molitvom i opraštanjem prema drugima. Spremali smo se ljubavlju, jer hrišćanin ne može gajiti mržnju u sebi ako je istinski hrišćanin. Spremali smo se milosrđem i žrtvom, jer nema istinskog života bez žrtve, draga braćo i sestre. Otac se žrtvuje za čitavu porodicu ako je pravi otac. Majka se žrtvuje za čitavu porodicu ako je prava majka. I deca se žrtvuju za svoje roditelje ako su istinska i prava deca. Zato što je čitav svet oslanjen i utemeljen na žrtvi Hristova i kao primjeru svima nama da se žrtvovanjem jednim za drugim i ljubavlju prema jednim i prema drugim ta ljubav potvrđuje kroz žrtvu. Neka ste blagosloveni i vi i svi vaši u sve vekove. Neka vas ova sveta obitelj, ova svetinja ovog svetog manastira uvek štiti od svakog zla, vidljivog i nevidljivog. Od svakog neprijatelja, vidljivog i nevidljivog. Od svake zle reči, od svake vrađbine, od svakog zlog umišlja nekih ljudi protiv vas, jer se mnogo zla nakupilo u svetu. Pogotovo, čini mi se, u zadnje vreme u našem narodu postali su mnogo popularni ovi ljudi koji se zovu vračari, gatari, pogađači. A mnoge su duše tako prevarili. I mnoge su kuće tako uništili. I mnogo je nevolja danas u svetu zato što ljudi misle da pomoću njih mogu učiniti neko dobro drugima. Ne mogu, draga braćo i sestre. Jedino na Bogu i na imenu Božijem. Jedino na imenu Isusovom, na pravdi njegovoj, na ljubavi njegovoj, na svetim tajnama njegovim. A pre svega u onoj predivnoj molitvi koja ima samo 5 reči i koju trebamo što više da stalno preko dana ponavljamo: Gospode Isuse Hriste, pomiluj nas, ne samo mene, nego i sve naše koji živimo u istoj kući. Jer ta molitva je svemoćna i ona će nam dati ljubavi i snage da volimo jedni drugi onako kako treba da volimo. A ako se ne molimo, nećemo imati te snage i nećemo imati dovoljno duhovnog iskustva da odgovorimo svim izazovima kojima ovaj život svakog čoveka na neki način okružuje. Neka ste blagosloveni zato što ste ostali verni vašim svetim precima. Ne samo svetome Savi, ne samo svetome Simeonu Mirotočivom, ne samo svetom Vasili Ostroškom i Petru Cetinskom, ne samo najnovijim i najvećim svetiteljima 20. veka kao što su bili vladika Nikolaj i otac Justin ili kao što je bio veliki starac Tadej. Ne, draga braćo i sestre, vi ste ostali verni i ovoj svetoj devojci koja se zove Pinosava. Nije ovaj manastir tek tako osnovan. Osnova ga jedna devojka sa Kosova na kome je Sodom zapušio, kako kaže Njegoš. Oj, Kosovo, grdno sudilište, na sred tebe Sodom zapušio. Ta kosovka devojka, Pinosava, je sagradila ovaj manastir. Da nas podsjeća da ostanemo verni kosovskim amanetima. A šta je kosovski amanet, draga braće i sestre, nego biti veran Hristu do smrti. Biti veran Hristu i posle smrti i biti veran Hristu u Carstvu nebeskom, tamo gde je život večni. To je amanet kosovski, jer za malena ovo zemaljsko je carstvo, a ono nebesko je večno i do veka. Ta devojka Pinosava je ovde utemeljila ovu svetu obitelj i nastanila ovde neke monahe, pustinjake koji su želeli da žive u ovoj velikoj pustinji koja je to vreme bila gusta šuma. I gle, vekovima i vekovima i vekovima njeno ime ostaje ovde zlatnim slovima upisano u istoriji ovog sela iz četivog našeg kraja jaseničkog i čitavog srpskog naroda. Njeno sveto ime ovde je utemeljilo ovaj sveti hram. Da budemo slični njoj, njenoj molitvenosti, njenoj ljubavi za sve ljude i njenog vremena i današnjega vremena. Nas ona i danas okuplja svojim molitvama oko ove svete obitelji.